يا الطاش يلم عنا خط بكتابك الترحيب لو سرابك ليلك وجنة بالدجاف الليل تسريب. الحمد لله رب العالمين، نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده وحبيبه ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون ولو كره المشركون. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، خاصة منهم على سيدنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. وبعد، كاجو في شني الله سبحانه وتعالى o vjernici, bojte se Allaha istinskom bogobojaznošću i nemojte nikako drugačije umirati osim kao pravi muslimani, osim kao oni koji su se u potpunosti predali uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala. Danas ćemo uz Allahovu pomoć i dozvolu progovoriti nekoliko riječi o jednoj bitnoj osobini, o jednoj osobini ili o svojstvu koga, ako bude posjedovao vjernik, dostići će visoke derece kod uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala, kod meleka i kod svih Allahovih stvorenja. A ako bude izgubio tu osobinu, bit će prezren kod uzvišenog Allaha, kod meleka, kod ljudi i kod svih ostalih stvorenja. Ta osobina je stid. Ta osobina je stid, jedna, kao što rekao, od najbitnijih osobina. Kaže Abdullah ibn Abbas, Amidžić Allahovog poslanika, kad su ga upitali o stidu, kad su ga upitali o toj posebnoj, specifičnoj, bitnoj osobini, on kaže, stid je kao poklopac na nekoj posudi. Ako ode poklopac, otiće i ono što je iz te posude. Kaže, stid je poklopac, a ono u toj posudi je iman. Pa ako možete da zamislite da nešto ostane u flaši, ako se makne poklopac, onda će čovjek toliko i ostati od vjere, od njegovog dina, od njegovog imana. Ali nakon što se poklopac otvije, nakon što pukne ta glavna barijera, zasigurno je da će i vjera biti slaba, da će njegov iman biti slab, da će njegov ostalo ponašanje prema Allahu, prema ljudima, prema čitavom svijetu, prema svim stvorenjima biti slabiji nego dok je tu ta glavna barijera, nego dok je tu stid. I danas dobro vidite, ne treba puno da se govori, da su svi podjednako, kako ljudi, tako i žene, tako i djevojke, ćerke, majke, očevi, da smo svi nekako podjednako izgubili stid, da nas više nije stid ništa. Kaže Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, onaj koji se ne stidi, onda radi što hoće. Onaj koji se ne stidi, on može da radi što hoće. Njemu nema više prepreka, njemu nema više stida, neće mu biti bitno hoće li ga neko spomenuti po dobro ili po lošim stvarima, on je izgubio tu barijeru. Stid je odlikove naše divne vjere. Stid je odlika muslimana. U pitanju Allahovog poslanika o stidu, pa on reče, svaka vjera, svaki narod ima svoju odliku po kojoj se prepoznavao, a odlika ovog mog ummeta, odlika muslimana koji slijede Kur'an i Sunnet, jeste stid, i oni čuvaju tu svoju odliku i ne daju je da im ode. Također, uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala posjeduje
svoju tu osobinu, odnosno i on ima trenutak kad se stidi. Kako kaže Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, doista je vaš gospodar živ i plemeniti. Doista je on živ i plemeniti i doista se on stidi kad neko od njegovih robova podigne ruke prema njemu pa ga zamoli ja Rab, da mu vrati te ruke prazne, da mu ne usliša to. Pazite, uzvišeni Allah ima osobinu, kaže Allah poslanik, to je stid, stidi se od robova svoji kad ga mole da im ne udovoli. A gdje su ljudi i gdje je njegov stid? Također, uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala voli stid, voli ljude koji su stidljivi, voli ljude koji se srame, koji nisu izgubili stid. Kaže Allah poslanik, vidio jednog ashaba koji se zvao Esča bin Kajs, pa mu reče, o Allahovo robe, doista ti imaš dvije osobine koje voli uzvišeni Allah, a to je blagost i stid. Dvije osobine koje voli uzvišeni Allah, a to je blagost, da čovjek blag prema Allahovim stvorenjima. Na prvom mjestu bude blag prema svojoj porodici, da je blag prema svojoj rodbini, da je blag prema komšijama, prema prijateljima, a onda da se stidi, da bude stidljiv, da nije razvraćan, da nije kalatan, da pazi šta će govoriti, kako će se oblačiti, kako će sjedeti, kako će hodati, kako će se drugima obraćati. To je osobina koju uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala voli. Također kaže Allah poslani da je stid put do dženneta. Onaj koji je stidljiv, stid ga vodi do dženneta. Kaže Allah poslani, to je stid od imana, a iman vodi ljude u džennet. Vodi ljude u džennet, to je razvrat, ono što je suprotno stidu, bestidnost, razvratnost, to je to osobina nevjernika i nevjerstva, krutost i grubosti, a to vodi u džennet. Znači, stid vodi u džennet, a razvrat, bestidnost, osobine koje su suprotne stidu, one vode čovjeka u džennet. Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem posebno je imao ovu osobinu, posebno je bila razvijena ova osobina kod njega, pa stoji da Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem bio stidljiviji nego djevojčica, djevica koja je skrivena u svojoj sobi. Kad bi osjetio Allahov poslanik ili kad bi vidio nešto ružno, kažu ashabi, mi bismo odmah primijetili na njegovom licu, on bi se zasramio, on bi se zastidio, kad bi slučajno ugledao neku ružnu stvar. Pa se ovaj hadis opisuje kako su djevice, to su naše šćeri, to su naše sestre, to su naša djeca koja treba da se ustidljiva. Kaže Allah poslanik u tom vremenu, znači bilo je poznato da je djevojka bila stidljiva. Da je djevojka bila stidljiva, kaže, poput djevice koja se skriva u svojoj sobi. Stid je da je neko vidi, iako je obučena, iako je pokrivena, iako je odgojena islamski, nju je stid da je neko vidi, krije se. A današnja naša djeca, naše djevojčice, djevojke, sestre, koje su i razgoličene, šerijatski obučeni, ne stide se nikog i ničega, ni se stide oca, ni se stide brata, ni se stide komšija, ni se stide, znači stid je u potpunosti zamro, stid je gotov. Kaže Allahov poslanik da će doći pred kraj sudnjeg ili pred kraj ovog svijeta, pred sudnji dan, da će doći vrijeme kada će ljudi do te mjere izgubiti stid, da će te na ulicama viđat ljude, odnosno momke i djevojke koji čine nemora, zinaluk, koji se ljube, koji se dodiruju, koji čine ono najgore, pred puta parkirali auto i tako dalje, tada će nastupiti sudnji dan, ili to su trenuci kada će nastupiti sudnji dan. A zar je to daleko od nas? Zar ne vidite na svakom mjestu iste te stvari koje je Allahov poslanik spomenuo? I to
da su je to nas, a sve su to naša djeca. Trebala ti je briga za komšinsku isto kao što je briga za svoje. Pa ako ne možda pomogneš, makar uputi dobro Allahu dragi, sačuvaj ovu djecu Allahu dragi, uputi na pravi put Allahu dragi, pomozi im da ostanu čedna, jer kad se proširi zinaluk, nemoral u jednom narodu, znajte da je tome narodu došao kraj. Uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala ne ostavlja narod u kome se proširi zinaluk i nemoral. Ne ostavlja taj narod, već ga u potpunosti uništava. Zato je rekao, da bi sačuvao sebe, moraš da razmišljaš o onome što gledaš po gradu, što gledaš po čilu, što gledaš u kući. Moraš da razmišljaš da to treba da se mijenja, da ne smije da se dozvoljava da ide sve gore i sve dalje, dalje i dalje. Allahu poslanik Muhammed sallallahu alaihi wasallam volio je osobinu stid. Poslušajte, došla mu je žena da da prisegu. Kad su tek muslimani primali islam, žena bi došla i rekla: Allahu poslaniče, ja sam vjernica, evo me to što sam, da izjavim da sam vjernica. Pa je jedna takvih žena prišla Allahu poslaniku i kaže: Allahu poslaniče, došla sam da izjavim da sam vjernica, da vjerujem iskreno u Allaha, da vjerujem da si ti Allahu poslanik, da je Kur'an od Allaha, da postoji onaj svijet, da će biti džehennem, da će biti džennet, sve to vjerujem. I nakon što je to žena izrekla, od stida se uhvatila za glavu i okrenula se. Bilo je stid što je progovorila te stvari pred Allahovim poslanikom. Stid je bilo od Allahovog poslanika, pa reče Allahov poslanik: ovo je divna osobina. Ovo je divna osobina, a još bolja je kad se nađe kod žene, a još bolja kad se nađe kod djevice. Kad se nađe kod djevojke, stid nema bolje osobine, nema bolje svojstva. Od koga na prvom mjestu čovjek treba da se stidi, draga braćo? Na prvom mjestu čovjek treba da se stidi uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. Kako da se ne stidimo Allaha? A sve nam je dao, sve nam je počinio, sve nam je omogućio, naredio nam je dobro da mi da činimo dobro, a zabranio nam je loša djela. Kako da ne razmišljamo da uzvišeni Allah sve gleda, sve vidi, sve nadzoriše, čak i ono što u našim srcima pomislimo, uzvišeni Allah o tome je zna i obaviješten je. Pa kako da se ne stidimo vrhovnog, plemenitog gospodara, kako da ga se ne stidimo? Došla je smrt jednom od prijašnjih selefa, naših odabranih alima, pa je on zaplakao, pa su mu ljudi rekli: pa zar se i ti bojiš smrti? Pa je on reče: tako mi Allaha, ne bojim se smrti, već me je stid kako ću stati pred uzvišenim Allahom subhanahu wa ta'ala. Kako ću stati pred njim da polažem račun, a znam koliko sam grijeha počinio i znam koliko sam puta tražio oprost od njega. Pa i da mi je sve te grije oprostio, ponovo me je stid da stanem ispred njega, a znam šta sam griješio. Kaže ovaj čovjek, zamislite, učiniš nekom čovjeku nažal, pa odeš pa mu tražiš halala, pa ti on halali. I opet kad ga sretneš, zastidiš se od njega. Budete stid od tog čovjeka, samo jednu stvar koju ti je halalio, koju ti je oprostio, a šta misliš o uzvišenom Allahu gospodaru svih svjetova, koji danonoćno prašta i koji danonoćno poziva na oprost? Šta mislite o njemu kad stanemo ispred njega, pa nam bude spominjao: jesi li uradio to i to, jesi li uradio to i to, jesi li uradio to i to? A čovjek će svaki put priznavat vjernik, govorit će: jer sam gospodar moj. A nevjernik mu nalazim, oni će govoriti: nisam, to je neistina, ja sam bio čista srca, ja sam bio dobar, nisam ja to radio. Pa će onda Allah subhanahu wa ta'ala reći njegovim ustima da ne govore, jeziku će biti zabranjeno da govori, a onda će tada govoriti ruke i noge i koža i njegovo tijelo, ko će govoriti protiv njega? Pa će on reći svome tijelu, svojoj koži: nime će biti Marina, zašto danas protiv nas svjedočite? Zašto danas, kožo moja, moje tijelo svjedočiš protiv mene?
da čuvaš glavu i ono što se nalazi na glavi, da čuvaš stomak i ono što ulazi u stomak, da spominješ sudnji dan, odnosno smrt, i da spominješ iskušenja koja će doći nakon smrti, da spominješ iskušenja koja će doći nakon smrti, probleme koje nas tek onda čekaju, i da ostaviš dunjalu, ukrase dunjalučke. Ko to bude učinio, taj se istinski stidi Allaha gospodara svih svjetova. Pazite, kaže Allahov poslanik, da čuvaš glavu i ono što je na glavi, da čuvaš svoje oči od harama, da čuvaš svoje uši od harama, da čuvaš svoj jezik od harama. Na to misli Allahov poslanik, to je pravi stid, da ne gledaš ono što je haram, da ne slušaš muzike, razno govaranje, razne krevete, razne psovke, da ne izgovaraš ružne riječi, jer onaj koji izgovara da, kako može da izgovara ružne riječi, da miješa ove čiste riječi sa ružnim riječima i nedostojnim, nepristojnim riječima. Onda kaže da spominješ smrt, da se sjećaš smrti. Ako ti istinski bojiš Allah, sjeti se smrti i znaj da će ti smrt ubrzo doći. Da spominješ iskušenja kaburska, da spominješ stajanja, da se sjećaš stajanja pred uzvišenim Allahom, da se sjećaš dženneta i džehennema, da se kloniš dunjalučkih lepota, da ne žudiš puno za dunjalukom, jer znaj da će sve to ostaviti. Koliko god da imaš, milijarde, milijone, puno puta se dogodi čovjek tamo kaže, sad sam zgrnuo, sad ću da uživam, odmah dođe smrt, pa sve to prekine. Pa sve ono što je godinama zgrčio i zamišljao da će imat vremena kad će on to oduživa, Allah mu uzme dušu pa nema vremena za uživanje, već počne polaganje računa kako si, odakle, zašto si, sve to što ti to prikupio i nego milo, a nisi imao vremena ništa od toga da iskoristiš, jer Allah subhanahu wa ta'ala ne da. Jer Allah subhanahu wa ta'ala spriječi čovjeka kad čovjek pomisli sad sam najjači, sad sam najsnažniji, sad mogu, Allah da, pa čovjek ne može ništa od toga. Da se čovjek, druga stvar, nakon što čovjek treba da ima stid od uzvišenog Allaha, mora imati stid od ljudi. Da se stidi od ljudi, kažu šta je stid od ljudi, da čovjek čuva svoj jezik kako se obhodi prema njima, da ne otkriva, da ne govori, da ne radi ružne stvari za koje ljudi smatruju da su to ružne stvari, da se stidi u svakom pogledu od ljudi. Navodi se da je Allah poslanik vidio jednog čovjeka koji je korio svoga brata i govorio mu, doista taj stid koji imaš, toliki stid koji posjeduješ, on te je ubio, on će tu propasti, ne smiješ da se stidiš, moraš da budeš, kaže Allah poslanik, pusti ga, jer doista će mu stid donijeti samo dobro. Pusti ga, doista će mu stid donijeti samo dobro. Navodi se kako su prijašnje žene, a uzet ćemo dvije najpoznatije žene, čerka Allahovog poslanika Fatimu, radijallahu anha, koliko se ona stidila, razmišljala i kad preseli, kako će se sa njom obhoditi. Pa je pokupila žene, pokupila je svoga muža, svoju najbližu rodbinu, pa im kaže, tako ono uzvišeno Allah, kad preseli, nemojte direktno na moje tijelo stavljati prekrivač, već podignite malo nekim drvima taj prekrivač, da mi se ne ucrtaju ove linije, da mi se ne ucrtava tijelo. Da ne gledaju ljudi moje tijelo, pazite, žena umire, napušta ovaj svijet i razmišlja o tim stvarima, da je se ne bi ucrtalo preko pokrivača, odnosno ispod pokrivača, ispod čefina, da je se ne ucrta njeno tijelo, a naše sestre, majke, šćeri, žive i o tome ne razmišljaju kako će prekriti svoje tijelo, a kamo li da razmišljaju kad budu nošene na tabutu, kako će se onda zaštititi i kako će onda biti sačuvane da im se ne ucrta neki dio tijela. Navodi se također za ženu Allahovog poslanika Aishu radijallahu anha, a bila je vrlo mlada, kad je preselio ona radijallahu anhu i u njenoj sobi bio je ukopan Allahov poslanik i ukopan njen otac. Pa je ona ulazila u tu
jeste da se čovjek stidi od samoga sebe. Da čovjek osjeća stid od samoga sebe, da ne bude razvratan, da bude čedan i da zna da je to osobina koju Allah ne voli, pa gostio svoje duše, se stidi, navodi se Ibn Sirina, poznatog učenjaka koji je znao da tumači snove. Navodi se da je on govorio, tako mi Allaha, nikad u mom životu nisam učinio prijestup kad je neka žena u pitanju. Nisam je dotakao osim onu koju mi je Allah vladio, osim one moje koju sam večao. Nisam je dotakao, nisam je pogledom prekrio svojim ljezakata, niti sam učinio sa njom haram. Kaže, čak i u snu, kad bi mi Allah dao da vidim neku ženu u snu, ja bi okrenuo glavu i sjetio bi se da mi ona haram ne bi je nikad pogledao, čak i u snu. Pa su ljudi govorili, Allah dragi, podari nam stid, kao što je imao stid i Ibn Sirin, Allah dragi, daj da mi budemo budni, stidljivi kao što je on bio stidljiv dok je spavao, pa nikad u životu i kad je u snu vidio, on bi opetao glavu, ne bi htio da zagleda te stvari. Posebno smo naglasili, treba da naglašavamo da je najbitnija stvar stid kod ženske djece, koju moraju da razvijaju njihove majke na prvom mjestu, a onda i očevi, da se pazi šta se gleda u kući, kako se djeca oblače, to je naš nemanet, naša obaveza, vallahi ćemo biti pitani, svi pojedinačno, svi ponosno, za naše dijete kako se oblači, kako govori, gdje izlazi, sa kim izlazi, kad se vraća, svako od nas će tu biti pitan pred Allahom subhanahu wa ta'ala. U hadisima Allahovog poslanika stoji, svako se dijete rađa u čistoj prirodnoj vjeri, pa onda roditelji čine da bude ili jevrej, ili kršćanin, ili vatropoklonik. A mi našu djecu ako ne učinimo da budu pravi i odabrani vjernici, znači mi smo krivi, mi smo izbjegli sa pravoga puta. Da ne bismo puno odužili, ovdje ćemo stati, a postoji još puno primjera koje trebamo spomenuti kada stid u pitanju. Naročito trebamo spomenuti kako čovjek da razvije stid kod sebe, kako čovjek, koje metode čovjek da poduzme da bi se razvila stid kod njega, da bi ta osobina prekrivala i da bi ga sačuvala kako na ovome, tako i na onome svijetu, pa ćemo ako Bog da išla da sljedeće hutbe nastaviti. Rekao ovo što čujete, molim Allah subhanahu wa ta'ala da oprosti meni, vama i svim muslimanima širom svijeta. Amin. يا دمع انا خطب كتابك بترحيبك لو سرابك ليلك وجنة بتجاف الليل تسريبك.